Visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku i bezbjednostnu politiku Federica Mogherini je nakon sastanka s crnogorskim premijerom naglasila da Crna Gora ima izuzetnu ulogu u regionu, te da je konstatovan njen napredak u evropskim integracijama, naročito u oblastima javne uprave i ekonomije. We look forward to progress in other areas where, as you have seen, we see either a slower pace for reforms and results or some shortcomings. And I'm very reassured by your determination expressed both in our meetings and here publicly on addressing these points and these issues where we see the need for further work and further progress, such as rule of law reforms, media freedom. Mogherini je upozorila da treba naći rješenje za bojkot parlamenta. Govoreći o zahtjevu nekoliko crnogorskih nevladinih organizacija da Brisel aktivira klauzulu balansa, odnosno blokira pregovore sa Crnom Gorom, Mogherini je poručila da nema razloga za to. This is somehow a clause that is, well, not somehow, it is properly a clause that can be activated in case of no progress or even back tracking, which is definitely not the case for our negotiations with Montenegro. Premijer Duško Marković ocijenio je da je najnoviji izvještaj Brisela pokazao da dio civilnog sektora nije bio u pravu kada je tražio aktiviranje klauzule. On je podsjetio i da je vlada usvojila dinamički plan za kvalitetniji nastavak eurointegracija. Vjerujem da će takav pristup i nakon ovog izvještaja obezbijediti da u 2018. godini otvorimo 3 preostala poglavlja, da uradimo sve, da ispunimo privremena mjerila za poglavlja 23 i 24 i na taj način stvorimo ključnu i važnu pretpostavku da uđemo u sljedeću fazu pregovaračkog procesa koje podrazumijeva i zatvaranje poglavlja. Marković je dodao da je vlada u završnoj fazi definisanja nove pregovaračke infrastrukture te da će umjesto ministarstva vjerovatno biti osnovana kancelarija glavnog pregovarača sa Evropskom unijom u kabinetu premijera.